Dobrodošli, ovo su BDC vijesti. Evo pregleda događaja dana. Vlada o radu inspektorata. Zapošljavanje u distriktu kroz program mjera aktivne politike. Radovi na rekonstrukciji dvije ulice u mjesnoj zajednici Gredica 1. Tužilaštvo BiH od pravosuđa Švicarske traži da Orića ne izručuje Srbiji. Eksplozija uzdrmala afganistanski parlament. Direktor Direkcije za financije izvijestio je danas vladu distrikta o izvršenju budžeta za april 2015. Prema njegovim podacima, odnosno prema podacima Direkcije za financije, u tom mjesecu je prikupljeno 16 miliona 309 hiljada maraka, što je za 836 hiljada više nego u istom mjesecu prošle godine. Porezni prihodi su prikupljeni u iznosu 15 miliona 197.424 ili više 993.499 u odnosu na isti mjesec prošle godine. Što se tiče vlastnih prihoda, to su prihodi koji prikupljaju odjelne institucije van Direkcije za financije, oni su ove godine prikupljeni u četvrtom mjesecu od 1.157.768, prošle je bilo 1.314.757, dakle manje 156.157.000 maraka. I na kraju što se tiče prikupljenih prihoda i ostvarenih rashoda u četvrtom mjesecu, situacija je sljedeća. Dakle, prikupljeno je 16 miliona 349 192, a izvršeno je 11 miliona 008 394, dakle prihodi su veći od rashoda u istom mjestu u četvrtom mjestu za 5 miliona 203 571. Izvještaj o radu inspektorata također se našao danas pred brčanskim ministrima. Šefica inspektorata predočila je ono što je ova institucija radila tokom prvih 6 mjeseci ove godine. Dosta je segmenata u radu inspektorata Brčko distrikta koji su naišli na zanimanje članova izvršne vlasti. Jedan od njih je svakako inspektorat koji je trebao biti realizovan u okviru projekta E-vlada, koji nikada nije do kraja zaživio. On je još 2009. godine pokrenut u smislu stvaranja uslova za efikasniji rad vladinih institucija. Što znači da inspektor sa laptopom i mobilnim printerom izađe na lice mjesta i na licu mjesta donosi zapisnik i izdaje rješenje. To nije zaživjelo iz onog razloga zato što projekat nije završen do kraja. Inspektorat nije bio nosilac te aktivnosti, nego je bio odjel za javni registar i sve te aktivnosti su se vodile preko tog odjela. Inspektorat je, kaže Garić, svojevremeno tražio pojašnjenje ugovorne obaveze, ali prema onome što tvrdi izvođač radova nije završio posao, jer ono što je zamišljeno da bude rađeno na terenu nije moglo biti sprovedeno čak ni u kancelariji u vidu simulacije. Mi smo inače pripremili za taj projekat i ček liste, unijeli zakone, pripremili liste i primjere određenih rješenja, zahtjeva, stranaka, sve, međutim taj program nije do danas zaživio. Svakom inspektoru je nabavljen laptop koji trenutno koriste, te 15 mobilnih printera koji su trenutno van upotrebe čekajući realizaciju projekta koji je završio u procedurama istražnih organa, odnosno tužilaštva Brčko distrikta. Inače, kada je sve ukupan rad inspektorata u pitanju, kazano je da se dosta aktivnosti usmjerava na preventivno djelovanje, što je već urodilo određenim pozitivnim rezultatima. Dosta pomaka je u sferi zaštite ljudi, životinja i bilja. Nismo imali ni zarazni bolesti ni kod životinja, nije bilo zarazni bolesti kod ljudi, nije bilo trovanja, a nije bilo ni bilja. Napredak je uočen i u radu komunalne inspekcije po pitanju zauzimanja javnih površina. U 58 kontrola izdato je 25 prekršajnih naloga za one koji su postavili ljetne bašte, a da nisu imali lokacijske uslove i nisu zaključili ugovor sa Kancelarijom za upravljanje javnom imovinom, pojasnila je šefica inspektorata. U Brčko distriktu broj nezaposlenih varira, ali već duže vrijeme ne pada ispod 12.000. Stoga je ne čudi dobar prijem programa mjera aktivne politike zapošljavanja pokrenutog od strane Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu. Evo koliko je efekta imao u protekloj godini. Prema analizama mjera aktivne politike zapošljavanja u Brčko distriktu tokom protekle godine na ovaj način je zaposlenje pronašlo 157 lica. Potraživanja su bila mnogo veća jer su se prijavila 223 poduzetnika i za njih bi bilo potrebno angažovati oko 530 radnika, kazao je šef Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu.
potrebe zaista postoje i vjerujem da će kroz sljedeći program aktivne politike zapošljavanja za 2015. godinu također imamo izdvojeno oko 1.200.000 konvertibilnih maraka, biti bar jedan dio zadovoljen ovih potreba za novim radnicima. Sve ove podatke predočio je ministar Bulčević i svojim kolegama tokom sjednice vlade. Jedna od primjećanijih zamjerki došla je iz reda ministara srpske nacionalnosti, koji su u realizaciji ovog programa zamijetili nacionalni debalans. Ministar Bulčević je komentarišući ove zamjerke kazao da je sve rađeno prema kriterijima i uslovima konkursa, jasno utvrđenim prije stavljanja u proceduru. Proizvodnja je nosila 10 bodova, ostale djelatnosti 8 bodova, trgovina 7 bodova, kumulativno su ti bodovi povećani po socijalnim kategorijama, odnosno 20 bodova za demobilisane borce, 15 bodova za žene, mladi, 15 bodova također do 30 godina i osobe koje su završile školu po posebnom programu 10 bodova. Niti jedan kriterij se nije odnosio na nacionalnu pripadnost, dodaje Bulčević, no ukoliko je to nešto što stvara problem u funkcionisanju, vlada će morati naći model kako to izbalansirati. To što je eventualno po ovom konkursu bilo zaposleno više jednih ili drugih, vjerujte da ne možemo utjecati na taj dio. Jedino da kroz sljedeći program mi stavimo dakle, da 40% bude Bošnjaka, 40% Srba, 20% Hrvata, ali ne znam na koji način teško možemo doći do te računice, znate, jer poslodavci traže osobu koju će zaposliti. Tako da se desi da poslodavac, recimo vlasnik firme hrvatske nacionalnosti, traže da zaposli Bošnjaka. Na koji način možemo to postaviti? Mi možemo staviti, recimo, da moramo voditi računa, ne znamo, statutarnim odredbama Brčkog distrikta, ali kroz ovaj program je tako napravljeno, takvi su kriteriji usvojeni. Nisu, dakle, ističem, bili uslovi nacionalnog karaktera. Ovi su uslovi koji su otvoreni prema svima. Nije favorizovan jedan narod. Inače, potrebe zapošljavanja u distriktu su velike. Programi aktivne politike zapošljavanja su dobro došli, te će i ovogodišnji, koji je u pripremi, zasigurno naići na veliki odziv među poslodavcima. Mjesna zajednica Gredice 1 ovih dana središte je poslova na rekonstrukciji dvije ulice. O toku radova upoznao se predsjednik Skupštine distrikta koji je u pratnji svog zamjenika obišao ovo prigradsko naselje. Nakon urađenih priprema u proteklom periodu, odnosno izrade projektne dokumentacije i pribavljanja odobrenja za građenje, odabran je izvođač radova koji već nekoliko dana obavlja svoj posao. Riječ je o realizaciji dva kapitalna projekta za koja su izdvojena sredstva iz budžeta za 2013. i 2014. godinu. Rokovi su znači za jednu ulicu 30, za drugu 45 dana i to je negdje tamo do kraja jula otprilike da se završe. Što se tiče vrijednosti, znači ova prva ulica je ukupno 50.000 maraka, a ova druga 75. Sad se trenutno radi prva faza, odnosno kolovoz širine 6 metara sa asfaltom u dva sloja, sa oborinskom odvodnjom, znači oborinska kanalizacija nova, veliki ivičnjaci. Druga ulica je širine 5,5 metara, dok su ostale karakteristike iste. U drugoj fazi planirana je izgradnja trotoara, ali tek nakon što se osiguraju sredstva za taj dio posla. Za izgradnju trotoara na glavnoj ulici u naselju već je izdvojeno 70.000 konvertibilnih maraka. Istina je da će trebati još sredstava da se ove dvije ulice uradi, ali mene raduje što se radi po regulacijskom planu i da ta ulica bude široka 6 metara, da ima odvodnje, da ima kanalizaciju, što govori da ovaj dio naselja će biti gradsko naselje, a ne prigradsko. Znači, po ovim standardima koji se rade, ovo je gradsko naselje i tako ćemo raditi u buduće. A učinit ćemo sve da iz budžeta za sljedeći budžet izdvojimo dio sredstava kako bi se ove dvije ulice završile. Gredice 1 je novonastala mjesna zajednica na području Brčkog distrikta. Broji oko 1700 stanovnika, doseljenika iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine. Prioritet je da se uradi ovi infrastrukturni objekti, što je onako neophodno za sve građane. Međutim, zaposlenje je jedan od glavnih stvari koji je neophodan stanovnicima ove mjesne zajednice. Obilazeći radilište, predsjednik Brčanske skupštine je naglasio da je realizacija kapitalnog budžeta veliki problem za Brčko distrikt, ali da se čine svi napori kako bi se on, na zadovoljstvo svih građana, što prije realizovao.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo je putem Ministarstva pravde BiH zahtjev pravosuđu Švicarske konfederacije u kojem traži da se Naser Orić vrati u Bosnu i Hercegovinu, odnosno ne izruči pravosuđu Srbije, jer bi se na taj način ugrozio predmet Naser Orić i drugi koji se vodi pred pravosuđem Bosne i Hercegovine i koje je nadležno za procesuiranje ovog predmeta. Tužilaštvo BiH smatra da bi izručenje Nasera Orića pravosuđu Srbije ugrozilo procesuiranje ovog predmeta. Tužilaštvo BiH spremno je na saradnju sa Tužilaštvom za ratne zločine Srbije u okviru protokola o saradnji, a u svrhu procesuiranja predmeta pred pravosuđem Bosne i Hercegovine te eventualnih novih dokaza koje je prikupilo pravosuđe Srbije i njihovog razmatranja u okviru predmeta u Bosni i Hercegovini, navodi se u saopćenju za javnost. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. KRS-a Željka Cvijanović izjavila je uoči sutrašnje posebne sjednice Narodne skupštine RS-a o kupovini narodnih poslanika prilikom izbora vlade RS-a, da je sve što imala na tu temu već rekla. Smatra da nije logično da se ta sjednica održi, ali da je o svemu napravljena politička tema i onda i treba da se sjednica održi i spremna je za tu raspravu. S druge strane, šef kluba poslanika PDP-a Boranislav Borenović smatra da je dobro da parlament zasjeda o temi kupovine poslanika u RS-u, te da zauzme određene stavove i zaključke i da se na sve stavi tačka. Vjeruje da je glas premijerke Željke Cvijanović autentičan na snimku na kojem se govori o navodnoj kupovini poslanika i da vlada treba da podnese ostavku i time Cvijanović pokaže bar moralnu odgovornost i izvini se građanima Republike Srpske zbog izrečenih rečenica. Bombe koje su jutros u Travniku pronašli radnici komunalnog poduzeća nisu imali upaljače, ali su ipak mogle eksplodirati usled visokih temperatura ili naglih udaraca, izjavio glasnogovornik MUP-a Srednjobosanskog kantona Rusmir Prohan nakon završenog policijskog očevida. 4 ručne bombe pronašli su radnici komunalnog poduzeća prilikom odvoza smeća u ulici Zenjak, nakon što je kamion sa smećem u pratnji policije izmješten na sigurnu lokaciju izvan grada. Izvršen je pregled kompletnog tereta, te nisu pronađena druga minsko-eksplozivna sredstva, kazao je Prohan. Naglasio je da policija traga za osobom koja je na ovaj način izazvala opasnost za ljude i imovinu, a zbog izazivanja opće opasnosti prijetio je kazna zatvora od 3 mjeseca do 3 godine. Radnici preduzeća Unis Tools, nekadašnjeg pogona alatnice Vogošćanskog Unis Pretisa, danas ponovno protestuju ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine zbog neisplaćenog penzijskog i invalidskog osiguranja. Predsjednik i potpredsjednik sindikata radnika firme Unis Tools sastali su se danas u zgradi vlade Federacije Bosne i Hercegovine sa savjetnikom premijera Federacije BiH Suvadom Osmanagićem, koji im je, kažu, obećao isplatu ukupnog iznosa doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje. Radnici su nepovjerljivi i nastavit će proteste dok ovo obećanje ne dobiju napismeno. Sutra će biti održano ročište i donesena presuda o legalnosti stečajnog postupka Unis Toolsa. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine spreman je nastaviti pregovore o novom zakonu o radu, ali prije toga vlada federacije mora se izjasniti hoće li predmet rasprave biti tekst koji je dostavljen ovog mjeseca ili verzija iz 2012. godine, koja je socijalnim partnerima dostavljena prije 2 mjeseca. Ovakav stav novinarima je prenio potpredsjednik Saveza samostalnih sindikata Selvedin Šatorović nakon današnje vanredne sjednice glavnog odbora na kojoj je jedina tačka dnevnog reda bila najavljena izmjena radnog zakonodavstva. On je potvrdio da će predstavnici sindikata sutra održati sastanak sa rukovodstvom Udruženja poslodavaca u federaciji na kojem će pokušati usaglasiti zajednički stav kojim bi od vlade tražili da se izjasni koji će tekst zakona biti predmet razgovora. Savez samostalnih sindikata nema mandat pregovarati o umanjenju prava radnika, zaključuje Šatorović. Jedna odrasla ženska osoba je poginula, 61 putnik je povrijeđen u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 4 sata i 10 minuta u Bubanj potoku u Beogradu kada se prevrnuo autobus, izjavila je portparolka Beogradske hitne pomoći Nada Macura. Macura je rekla da je prema dosadašnjim podacima 15 do 20 pacijenata teže povrijeđeno. U autobusu na povratku iz Grčke nalazilo se 86 putnika koji su se vraćali sa ljetovanja, istakla je portparol hitne pomoći. Među povrijeđenima je i 10 djece. Nesreća se dogodila kada je autobus probio metalnu bankinu i izletio sa puta. Pratite BDC vijesti. Do kraja gledajte. U protekloj sedmici 10 saobraćajnih nezgoda, 8 lica povrijeđeno. Vidovdanski dani kulture u Brčkom započeli tradicionalnom smotrom folklora. Proteklih 7 dana na području distrikta dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda. Načinjena je veća materijalna šteta, te je 8 osoba zadobilo teže tjelesne povrede.
Iako za policiju distrikta stanje nije alarmantno, valja kazati da se u protekloj sedmici desilo 10 saobraćajnih nezgoda. Napomenimo, svi oni koji su u srijedu prolazili pored gradskog mezarja imali su priliku vidjeti nesvakidašnji prizor. Naime, u ulici Muderisa Ibrahim Begovića dogodila se saobraćajna nesreća u kojoj je učestvovalo vozilo Mercedes, kojim je upravljao AM, rođen 1991. godine, i koji je uslijed neprilagođene brzine uslovima i stanju na putu skrenuo i udario u metalnu ogradu gradskog mezarja, te oštetio 8 nadgrobnih ploča, čime je načinjena veća materijalna šteta na vozilu i gradskom mezarju, a vozač automobila zadobio teže tjelesne povrede. Jedna od težih saobraćajnih nesreća dogodila se u mjesnoj zajednici Seonjaci u kojoj su učestvovala dva motorna vozila, kombi i motocikl. Teške tjelesne povrede zadobili su vozač i suvozač motocikla, a ovo su samo neke od saobraćajnih nezgoda koje su se desile prošle sedmice. Za protekli 7 dana da smo mi imali 10 saobraćajnih nezgoda na području Brčkog distrikta. U ovim saobraćajnim nezgodama u 4 slučaja su zabilježena materijalna šteta, dok je u 6 slučajeva 8 lica povrijeđeno. Kada su u pitanju saobraćajne nezgode sa lakšim tjelesnim povredama, možemo reći da je 5 lica zadobilo lake tjelesne povrede, dok su 3 lica zadobilo teške tjelesne povrede. Šteta je načinjena u svakom pogledu, no u većini slučajeva uzrok je neprilagođenost brzine, uslovima i stanju na putu. Analiziramo saobraćajne nezgode koje se dogode na području distrikta i možemo kazati da su gotovo u svim slučajevima je neprilagođena brzina uslovima i stanju puta. Pored toga svakako je alkoholiziranost vozača i greške vozača koje se pojavljuju tokom vožnje u saobraćaju. Policija distrikta aktivno postupa, dakle, kada su u pitanju pogotovo alkoholiziranost. Aktivno postupamo, kao što je vozačima i poznato, kada su u pitanju preventivni uticaji da vozači smanje brzinu kretanja svog vozila. Međutim, i pored tih radnji događaju se ovakve saobraćajne nezgode. Ipak 10 saobraćajnih nesreća za 7 dana i nije mali broj, no za brčanske čuvare reda stanje nije alarmantno. Ne možemo govoriti mi da se radi nekim značajnijim nezgodama, s obzirom da je u ovim slučajevima gdje su vozači, odnosno putnici, dobili teške tjelesne povrede, na svu sreću ne radi se o povredama koje su opasne po život. Međutim, u svakom slučaju radi se o tome da su pojedinci, odnosno vozači, pa evo i saputnici, dobivali takve nezgode koje će sigurno značajno utjecati na njihovo zdravlje. Ono što možemo kazati mi iz policije je da mi svakodnevno analiziramo stanje, dakle da svakodnevno preduzimamo mjere i radnje u cilju stvaranja što višeg nivoa sigurnosti svih učesnika u saobraćaju. Šestorica Talibana koji su napali zgradu Afganistanskog parlamenta u Kabulu su ubijeni. Saopćeno je iz policije 2 sata nakon što su poslanici bili primorani da napuste objekat poslije velike eksplozije i pucnjave. Policijski portparol rekao je da je jedan Taliban aktivirao bombu u vozilu ispred ulaza u parlament, a da su šestorica zauzela pozicije u blizini zgrade. Afganistanske snage ubile su svih 6 napadača, a svi poslanici su sigurni. Istovremeno je druga oblast na sjeveru zemlje pala u ruke ove islamističke organizacije. Riječ je o provinciji Kunduz koja je pala poslije provincije Dasht-e-Arči. Još vijesti iz svijeta. Najmanje 122 osobe su umrle nakon toplotnog talasa koji je ovog vikenda pogodio Karači, najveći grad u Pakistanu i druge regije u pokrajini Sind. Od subote je 114 osoba umrlo u Karačiju, a 8 u 3 regije u Sintu, izjavio je sekretar u Ministarstvu zdravlja ove pokrajine Saed Mangeo. Temperatura u Karačiju je dostigla 45 stepeni, što je blizu rekordnih 47 stepeni registriranih u junu 1979. godine. Mnoge porodice su ostale bez vode, svjetla i hlađenja, klima uređajima i ventilatori. Vlada pokrajine Sind proglasila je vanredno stanje u svim bolnicama. Ministri vanjskih poslova Evropske unije danas su do kraja januara 2016. godine produžili ekonomske sankcije Rusiji zbog njenog učešća u ukrajinskoj krizi. Sankcije su produžene dok Rusija ne ispuni svoje obaveze koje proističu iz sporazuma iz Minska, precizirao je britanski ministar Philip Hammond. Evropska unija je prije 11 mjeseci uvela sankcije Rusiji koju Kijev i Zapad optužuju da podržava separatističke borce na istoku Ukrajine, opremajući ih oružjem, ali i šaljući trupe i vojne savjetnike. Sankcije koje su pojačane u septembru 2014. godine prouzrokovale su teškoće u ekonomiji, ali nisu promijenile stav predsjednika Vladimira Putina.
Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker izjavio je u Briselu da ima napretka u pregovorima sa Grčkom, ali da dogovora još nema i da ne zna hoće li ga danas biti. Ima napretka, ali još nismo stigli do rješenja, izjavio Juncker koji je razgovarao sa grčkim premijerom Aleksisom Ciprasom. Grčki premijer Aleksis Cipras kazao je kako je grčki cilj finansijski održivo rješenje uz zaštitu plata i penzija i izbjegavanje prekomjernih i iracionalnih povećanja PDV-a na struju. Današnji dan je ključan za pregovore sa Grčkom oko uslova koje ta zemlja treba ispuniti da bi za uzvrat dobila finansijsku pomoć i tako izbjegla bankrot. U slučaju nemogućnosti otplate dugova, Grčkoj prijeti izbacivanje iz eurozone. Alen Rizvanović, napadač koji je ubio 3 i povrijedio 34 osobe, zabivši se u subotu svojim džipom u prolaznike u centru Graca, saslušan je jučer, saopštilo je tužilaštvo. 26-godišnji Rizvanović, koji pokazuje simptome psihoze i koji ranije nije bio u stanju da bude saslušan, bio je dvosmislen u svojim odgovorima i istražiocima. Osoba je optužena da se namjerno zabila u nekoliko desetaka prolaznika u pješačkoj zoni u centru grada u subotu oko podne, prije nego što se predala policiji. 3 osobe, među kojima je jedno 4-godišnje dijete, izgubili su život na licu mjesta, a 3 povrijeđene osobe su još u kritičnom stanju koje je u nedjelju navečer ocijenjeno stabilnim. Policija je odmah odbacila mogućnost terorističkog čina i saopštila da je ovaj čin izvela mentalno poremećena osoba. Južnokorejsko ministarstvo zdravlja saopštilo je danas da su još 2 osobe umrle od bliskoistočnog respiratornog sindroma MERS, čime je ukupan broj žrtava u novoj epidemiji dostigao 27. Također su potvrđena 3 nova slučaja zaraze, pa je broj oboljelih porastao na 172, najveću epidemiju izvan Saudijske Arabije. Nove žrtve su bile u 80. godinama i od ranije su imale zdravstvene probleme, navodi se u saopštenju. Epidemija je proglašena 20. maja, ali sve ukazuje na to da se širenje MERS-a usporava. Naučnici nisu sigurni u porijeklo virusa, ali rezultati nekoliko istraživanja ukazuju na kamile. Sud u Indoneziji odbacio je danas posljednju žalbu Francuza Serža Tlavija, koji je osuđen na smrt jer je proglašen krivim za krijumčarenje droge. A Tlavi je prethodno zbog podnesene žalbe izuzet iz grupe od 7 stranih osuđenika na smrt, koji su pogubljeni u maju. Državno tužilaštvo saopštilo je da je Tlavijeva žalba bila posljednja pravna opcija koju je imao na raspolaganju. Datum pogubljenja nije određen. A Tlavijev advokat Nancy Juliana Sunjoto rekla je da će odbrana pokušati da pronađe nova pravna sredstva uprkos ovoj odluci. U sklopu Vidovdanskih dana kulture u Brčkom je upriličena tradicionalna 16. smotra folklora. Organizator Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta. Vidovdanska smotra folklora započela je polusatnim defilom učesnika kroz grad. Učešće na smotri uzelo je 11 kulturno-umjetničkih društava iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Danas je u sklopu ove manifestacije proglašeno 3 najboljih literalnih stvaralaca po konkursu Žarko Mijović, koji se 5. godine tradicionalno organizuje u sklopu ove manifestacije. Konkurs je raspisan 1. aprila i trajao je do 1. juna. Pristiglo je ukupno 30 literarnih radova, od kojih su odlukom žirija izabrana najbolja 3. Pored plaketa, najboljima su uručene i novčane nagrade. I mislim da je ova manifestacija opravdala, da kažem, očekivanja i svake godine sve veći broj učesnika se pojavljuje, što je za nas dokaz da radimo dobro i da postoji interes. Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta na smotri se predstavilo tradicionalnim igrama iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Osim njih, svoje interpretacije narodnih igara izveli su članovi brojnih gostujućih kudova. Već duže vreme dolazimo na festivale u Bosni. Ovo je, da kažem, jedan od njih, naravno. Postojimo od 1948. godine, od tad do ovde smo dolazili na puno festivala. Što se tiče ansambla budućnost od ovih 16 godina, ovo je 15. nastup. U Brčkom to su naši veliki prijatelji i veoma se rado odazivamo. Vidovdanski dani kulture sačinjeni su od nekoliko različitih sadržaja. Tako će ovog četvrtka u 19 sati u prostorijama Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta biti upriličena promocija knjige Aforizama autora Stevana Stevića. Thank you.
U BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.